A u EU kutku ove subote govorimo o projektu Zamisli Evropu, koji je finansiran kroz Erasmus Plus, program Evropske unije. Iz Kancelarije za evropske integracije naša gošća je Anđela Mićanović. Dobro jutro, Anđela. Dobro jutro, Marija. Hvala na pozivu i što nam dajete prostor da govorimo o ovom projektu. Da, izuzetno je zanimljiv, daje puno mogućnosti. Evo sada ćemo pokušati da ga približimo našim gledaocima. Dakle, kao što sam rekla, Zamisli Evropu je projekat finansiran kroz Erasmus Plus program Evropske unije. A evo ti ćeš nam otkriti detalje. Pa, Zamisli Evropa je projekat koji nastoji da podstakne ljude različitih vjera, nacionalnosti, pola i godina da razmišljaju o trenutnim problemima sa kojima se suočava Evropska unija i generalno svijet. Nekoliko ljudi iz različitih gradova iz Evrope se okupilo i odlučilo da u stvari pokrene ovaj projekat, onda kao što si rekla dobili financijsku podršku od strane Evropske unije kroz Erasmus Plus projekat. Ono što je naša ideja jeste da pružimo platformu mladim ljudima, ali i onim starijim, da iskažu neke svoje stavove, svoje razmišljanja tome na koji način bi mogli da recimo minjaju stvari na bolje i na koji način bi u narednih 30 godina mogli da dođemo do postavljenih ciljeva. Ta platforma je www.imagineeurope.eu. To je website koji je postavljen upravo sa tom namjerom da široj publici se predstavi neki način kritičko razmišljanje populacije iz cijele Evrope. Dakle, nezavisno od toga iz kog grada dolazite, iz koje tačke u Evropi, imate pravo da se prijavite za ovaj projekat tako što ćete napisati kratak tekst do 500 riječi i u tom kratkom tekstu predstaviti svoju ideju. Ta ideja ne mora da se isključivo tiče politike ili ekonomije, što je ono što o čemu mi najčešće govorimo, o čemu najčešće pričamo, već može da, recimo, se tiče globalnog zagrijavanja, da se tiče inovacija, vještačke inteligencije, nauke i kulture, sporta, dakle bilo koje teme koju smatra ta određena osoba i učesnik interesantnim i za koju ima recimo neki plan i ideju kako je poboljšati u budućnosti. Važno je napomenuti da je nakon napisanog kratkog teksta potrebno snimiti video u trajanju do 3 minuta. Ukoliko učesnici ne žele da se pojave pred kamerom i to je u redu, mogu da pronađu neku drugu osobu koja će to učiniti za njih i ispričati taj tekst koji su oni sastavili. A istovremeno postoji treća opcija, dakle mogu da snime pokrivalice, da to budu fotografije ili neki drugi video i onda iz pozadine, odnosno iz ofa da pročitaju taj svoj tekst. Dakle, puno mogućnosti je pred njima. Mi upravo gledamo, malo smo zavirili, malo smo kopali po sajtu i pronašli smo, već ima dosta prijavljenih iz svih krajeva svijeta, je li tako? On je otvoren za sve ili bukvalno za sve? Otvoren je za sve ljude, s tim da mi očekujemo da će te prijave uglavnom biti iz Evrope. Moram da kažem da se još uvijek ljudi iz Crne Gore nisu prijavili, mada ja to onako pravdam time da mi uvijek volimo sačekamo posljednji moment. Montiraju još sad. Da. Rok za prijave, onda da iskoristim priliku da kažem, 28. februar. Zbog čega je važno malo ranije možda poslati tu prijavu? Zato što do 25. marta će ljudi imati priliku da putem društvenih mreža glasaju i to će nositi 20% ukupnog ocjenjivanja kandidata. Dakle, podrška na društvenim mrežama i mislim da smo mi tu prednosti u odnosu na naše kolege iz, recimo, zapadne Evrope zbog toga što mi nevjerovatno brzinom koristimo i Instagram i Facebook i mislim da mnogo lakše, da kažem, skupljamo lajkove nego oni. Tako da, eto, tu smo definitivno u prednosti i ostatak glasanja će se odnositi na javno glasanje koje će biti održano u različitim gradovima u Evropi i najveći dio glasanja će biti od strane stručnog žirija i taj stručni žiri će biti sastavljen od eminentnih profesora iz Evrope, ali i aktivista i tako ljudi iz kulture, sporta, koji će imati priliku da ocijene te vide i da na taj način doprinesu ovom našem projektu. I na koji način oni to mogu učiniti? Kako da pošalju svoje radove zapravo, evo da nam objasniš tačnu proceduru? Dakle, na web sajtu koji sam pomenula, www.imagineeurope.eu, za one koji možda malo slabije govore engleski jezik. Evo imaju ga i na ekranu, tako da mogu da prepišu. Tako da mogu na tom sajtu direktno uploadovati svoj video. Dakle, uđu u dio koji se vidjet će tamo odjeljak Participate i tu mogu uploadovati video i napisati svoj tekst i direktno submitovati svoju prijavu. Odmah nakon toga će dobiti link koji mogu da šeruju dalje i prosto da dijele sa svojim kolegama, sa svojim vršnjacima ili sa ljudima uopšte koji žele da poslušaju što su to imali da kažu. I mislim da je ovo stvarno dobra prilika da se razmišljanja svih nas neki način prenesu onim ljudima koji mogu da naprave neku promjenu. Dakle, da nosiocima odluka i
želim da napomenem da će nagrada za 5 najboljih ljudi biti po 500 eura, ali ne samo to, već i put na konferenciju na kojoj će se susresti sa evropskim donosiocima odluka, dakle sa ljudima koji odlučuju u Evropskoj uniji, što znači da onda njihove ideje i njihov plan mogu biti predstavljeni direktno njima kroz ovaj događaj.